Izražavam iskreno zadovoljstvo što ste danas sa nama. Srećan je grad koji otvara školu. Ulaganje u obrazovanje predstavlja najbolju i najsigurniju investiciju u budućnost Crne Gore. Raduje nas činjenica da smo danas ispred ovog predivnog objekta, objekta kojeg iščekujemo veoma dugo. Reći ću vam da početci ove škole datiraju još od 1900. godine, kada je pri Pučkoj školi u Tivtu formirano prvo odjeljenje muzičke škole. Školu sadašnjeg oblika formira Skupština opštine Tivat, danas već davne 1964. godine. U samoj politici razvoja muzičke škole u Tivtu ne treba praviti posebne smjernice, jer je njeno usmjerenje posljednjih godina opredjeljeno ka sve većem i boljem razvoju duvačkih instrumenata, kojih u Crnoj Gori ima veoma malo ili u nekim segmentima gotovo da i nema. Učenici sa upravo ovih odsjeka u proteklih 10 godina donijeli su u ovaj grad preko 300 nagrada sa različitih takmičenja iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Italije, Crne Gore i drugih zemalja iz okruženja. Koncerti, seminari, takmičenja samo su djelići onoga što ovi mladi muzičari realizuju u toku jedne nastavne godine. Stoga je ovakav objekat prava nagrada našem radu i obaveza da nastavimo više, dalje i bolje. A bolje može uvijek, jer izgradnjom savremenog školskog objekta sa svim potrebnim sadržajima otvara se potreba za specijalizovanom srednjom školom za duvačke instrumente kao jedinom takve vrste u ovom dijelu Evrope. Ovakvim projektom stvara se i razvija domaći kadar, neophodan kako u nastavnom procesu, tako i za potrebe našeg nacionalnog orkestra. Dozvolite mi još jednom da se zahvalim Direkciji javnih radova Crne Gore, građevinskoj firmi Fidija iz Podgorice, opštini Tivat, što je realizovala ovaj dugo željeni projekat. Želimo da pamtimo današnji dan, dan koji nam donosi drugačije poglavlje života, koje će otvoriti vrata našim budućim uspjesima. Sa porukom, bez muzike život bi bio greška. Hvala. Dragi gosti, prijatelji, Tivćani, učenici muzičke škole u Tivtu. Evo, osvanuo je i taj dugo očekivani dan kada dobijate novu zgradu muzičke škole. Nešto što smo obećali prije nekoliko godina, evo danas postaje realnost i postaje stvarnost. Ovo postaje vaš novi dom, novi hram muzike i siguran sam da će doprinijeti vašem napretku i da ćete se sa mnogih takmičenja vraćati sa još više nagrada. Koristim priliku da se zahvalim vladi Crne Gore, Direkciji javnih radova, posebno sadašnjem premijeru gospodinu Igoru Lukšiću, koji je tada kao potpredsjednik vlade praktično pomogao da zajednički realizujemo ovaj projekat. Investicija je vrijedna oko 1.100.000 eura, projektno-tehničku dokumentaciju je uradila opština Tivat, oslobodila komunalije i ustupila dio zemljišta. Projektant je bio Goran Radević, izvođač preduzeće Fidija. Ono što sa posebnim zadovoljstvom moram reći, da je ovaj projekat realizovan u okviru predviđenih sredstava i u okviru predviđenog vremena. Također je prilika da se zahvalim Luštici Development, koja je pomogla da se ova muzička škola opremi. Još jedan put vas pozdravljam, hvala vam što ste nam vjerovali da će doći ovaj dan, a mi smo, evo, ispunili to. Pozvao bih gospodina predsjednika vlade Crne Gore, gospodina Igora Lukšića, da vam se obrati. Poštovani građani Tivta, poštovani učenici sadašnji budući muzičke škole, uvažene dame i gospodo, radujem me što sam u prilici da danas sa vama, nakon godinu dana od postavljanja kamena temeljca,
otvorim objekat nove škole za osnovno muzičko obrazovanje u Tivtu. Ovaj prostor na najbolji način prepoznaje značaj koji je muzika imala u životu Tivta. Davne 1891. godine u ovom gradu osnovan je prvi orkestar, a 1900. Tivat je dobio prvo odjeljenje muzičke škole. Ovaj trend muzičku školu iz Tivta prati i danas, kada postiže zavidne rezultate ne samo u zemlji, već i na međunarodnim takmičenjima. Poštovanje umjetnosti i prepoznavanje njenog značaja za cjelokupno društvo čini izgradnju objekta nove muzičke škole još značajnijim. Ovaj projekat i njemu slični najbolje su podrška muzičkim talentima i vrijednostima kojima je ovo društvo oduvijek bilo karakterisano, što potvrđuje i duga tradicija ove ustanove. Stara izreka kaže da umjetnost predstavlja univerzalni jezik i da ne poznaje ni razlike ni granice. Umjetnost je asocijacija na ideju, na viziju. Muzika izražava ono što se ne može do kraja izreći, a na što se ne može ni odćutati. Kao takva ona se ostvaruje kroz jezik kojem nisu potrebne riječi i svojom univerzalnošću povezuje različite ljude. Ova umjetnost oplemenjuje društvo, čini ga ispunjenijim, a da pritom ne našteti ničemu i nikome. Poznati mnogo puta pogrešno shvaćeni njemački filozof Nietzsche, strastveni poštovalac muzike, jednom je rekao da bi život bez muzike bio greška. Za druge, poput velikog Jimi Hendrixa, muzika je bila i ostala religija. Veliki libertarijanac Ludwig von Mises svojevremeno, kada su ga prinudili da se opredijeli šta bi država trebalo subvencionisati, kazao je operu. Također svjedoci smo da je kroz istoriju upravo muzika bila ta koja je pomagala narodima da kroz nju iskažu svoj identitet i različitosti na najplemenitiji mogući način. Muzika spaja i uvažava različitosti, a cijelom svijetu pruža veliko zadovoljstvo. Velika muzička djela kompozitora koji su obilježili civilizaciju su bezvremenska, neupitan dio kvalitetnog života i neodvojiv dio ljudskog razvoja. Kao takve treba ih percipirati i učiniti sve da se njihovi tonovi nastave jasno čuju i poštuju i u Crnoj Gori. Uvažena gospodo, otvaranje vrata školi koja je od 2008. godine radila u prostoru Adriatic Marinas, ulaganje pojedinaca i kompanija koje su podržavale ovu školu, zajednički napori vlade i lokalne samouprave, potvrda su da naše društvo, prepoznajući prave vrijednosti i u vremenima krize, nalazi načina da i kroz ovakve projekte valorizuje. Za 10 godina, kada kriza, vjerujem, bude samo sjećanje, ističem, vjerujem da će ova institucija biti potvrda zrelosti crnogorskog društva da u jednom trenutku dalekosežno posmatra. Ulaganje u muzičke talente i vrijednosti prioriteti su modernog društva i uvjeren sam da smo otvaranjem ove muzičke škole stvorili mogućnosti da sadašnji i budući muzički stvaraoci Crne Gore univerzalnim muzičkim jezikom pošalju jasnu poruku i prenesu posebnosti ovog podneblja, ugrađujući ga u svjetsku kulturnu baštu. Hvala za pažnju. Italijanski predstavnici elektroprivredi otvoreno tražili poskupljenje struje. Kako je vaš komentar i te činjenice da se traži poskupljenje struje u ovoj kriznoj godini? Pa teško je otvorenije tražiti ako znamo da je elektroprivreda podnijela zahtjev regulatornoj agenciji. Na regulatornoj agenciji da se opredijeli, odnosno takav jedan zahtjev i da prosto donese odluku. Mislim da se moramo navikavati da regulatorni okvir podrazumijeva da određi situacijama može biti zahtjev za povećanje, može biti odluka za smanjenje cijena struje, prosto čini mi se da je to red poteza koji slijedi. Znači, treba sačekati vidjeti šta će regulatorna agencija zauzeti kao stav, odnosno to pitanje. Zar nije bilo logično, ako je tako red poteza koji slijedi, da prošle godine kada je bila, kada su imali suficit struje koja je i izložena i imali su ekstra profit, onda da je smanjenje, da traže smanjenje cijena?
Pa ja ne bih ovdje, dakle, logicirao, nego bih prepustio regulatoru da donosi odluke na način kako smatra treba i kako u skladu sa metodologijom. Dakle, čini mi se da ovoj državi konačno treba početi svako radi svoj posao. Sva pitanja u tom smislu treba da odgovori neko je nadležan za ta pitanja. Prosto metodologija naša ne treba da bude bitno različita od bilo koje druge evropske metodologije, zapravo treba da se podudara. I ono što mi se čini da je suština jeste da prihvatimo konačno da energetika može biti ogroman razvojni potencijal Crne Gore. I jedino je možemo iskoristiti ukoliko otvaramo poslovne šanse u tom smislu, ukoliko investicije u toj oblasti imaju šansu da se oplode. Ja mislim da to je jedina logika koja može da opstane u drugom roku. Ja mislim da DPS nema apsolutno nikakvog razloga da razmatra tako nešto. Ako prihvatamo da je sanaderizacija neki fenomen koji je kao kovanica nastao zbog događaja u Hrvatskoj. Mislim da je situacija u Crnoj Gori drastično drugačija u tom smislu. I u krajnjem, ono što je suština jeste da je Demokratska partija socijalista opstala zato što je uvijek bila u mogućnosti da vidi bolje svojih konkurenata. Dakle, građani Crne Gore su uvijek DPS-u više vjerovali nego drugim političkim partijama iz razloga što smo uvijek smo nastojali da nudimo adekvatna rješenja, ono što je realno, a da ne pričamo bajke ili da propagiramo bilo koji vid naučne fantastike. Mislim da je u tome suština i dok god budemo spremni da s jedne strane prihvatamo kritiku, da se odnesemo prema toj kritici racionalno i sa druge strane dok god budemo dovoljno ubjedljivi prema našim građanima, DPS i dalje ostajati na vlasti. Zato mi se čini da i to na kraju treba da bude jedina formula provjere. Da li je u vladi došlo do sličnih kolebanja? Koalicija je jedan živ mehanizam, rekao bih. I obje političke partije ili dakle, dvije partije koje dominantno čine koaliciju, jer naša koalicija nije samo naše dvije partije, imamo i Bošnjačku stranku, imamo i DU i HGI u sastavu naše koalicije, ali te dvije partije koje su dugo godina zajednički na vlasti, kao, dakle, sistem podrazumijeva da vrlo često usklađujete određene politike i da ukoliko imate razlika u pojedinim stavima pokušate nađete nešto što je održivo. Naravno da DPS kao dominantna u toj koaliciji nosi najveću odgovornost, najveći legitimitet i sami ti pretenduje do najvećem broju slučajeva na šta dominira. Ali to naravno ne znači da ne treba da oslušamo sve ono što su racionalni zahtjevi da pokušamo da po pojedinim pitanjima dođemo do razumnog kompromisa. To funkcioniše na isti način u mnogim drugim državama, zašto ne bi u Crnoj Gori. Tako da ja ne vidim tu prostor za neka velika kolebanja. Dakle, s vremena na vrijeme pojavljaju se pitanje na koje treba dati odgovor, ali ništa što u ovom trenutku može uzrokovati takvo neslaganje da bi došlo do razilaska koalicije. Satuvačke instrumente, a sa druge strane, nadam se... Montenegro, Oraskom na Luštici, Katredijar na Plajim horizontima. Praktično dnevno, kada su ovih nekoliko projekata u pitanju gdje i da se vojno brodogradilište pretvori...